Sindikalna potrošačka korpa bliži se iznosu od 3000 maraka. Dvije prosječne plate odavno ne mogu pokriti potrebe četveročlane porodice, pa se građani zadužuju i za tekuću potrošnju. Važno je. Zadužuje se, traži, ima, nema. Jedni su prebogati, jedni su bogati, jedni nemaju i to je tako. Mislim, pogotovo za mlade je jako, jako teško. Što je najgore, teško doći do stambenog pitanja. Mislim da je opasno i da treba uzeti to samo onda kad je baš neophodno. Ja se trudim da se ne zadužujem, ali ovo je vrijeme kad se stvarno ljudi moraju i zadužiti. Oko 11 milijardi maraka je zaduženo stanovništvo u Bosni i Hercegovini. Uz rast kamatnih stopa i sveopšta poskupljenja građani sve teže otplaćuju dugove. U udruženjima za zaštitu potrošača smatraju da bi spas za prezadužene građane moglo biti uvođenje instituta ličnog bankrota. Institucija ličnog bankrota, odnosno zakon o ličnom bankrotu, bi spriječio to, odnosno omogućio bi građanima da imaju neka osnovne uslove za život. O uvođenju mogućnosti ličnog bankrota u BiH se govori od 2011. ali nikada nije realizovana. Neophodno je donijeti zakon o ličnom bankrotu i obezbijediti niz preduslova. Tako bi građani koji bi proglasili bankrot morali imati financijskog staratelja. Kod firme je to stečaj, jel? Tako da u biti za naše gledalce je dovoljno reći da to podsjeća kao što je kod firme stečaj, tako bi u privatnom životu se vi rešili svojih dugova i jednostavno koliko god imate imovine ili mogućnosti da iservisirate obaveza, toliko servisirate i više nema novih potraživanja. Taj institut funkcioniše preko 200 godina u zemljama zapadne Europe na ovaj ili na onaj način i on jako teško i tamo funkcioniše sa dosta problema i primjenjuje se selektivno. Građani trenutno imaju mogućnost da zatraže refinansiranje obaveza i izaberu fiksnu kamatnu stopu. Za utjehu bi mogle biti prognoze da bi kamatne stope u narednom periodu mogle stagnirati. Obzirom na to da imamo prelikvidne banke, znači da imaju izvora da mogu davati kredite i da imamo uvjetno rečeno previše banaka, jer čim nema potražnje, mala je vjerojatnost za podizanje neko većih kamatnih stopa. Da postoji, lični bankrot bi trenutno prema procjenama moglo proglasiti 80 do 100.000 građana Bosne i Hercegovine. Stručna javnost smatra da bi u takvim slučajevima trebala postojati i velika doza opreza, ali i mjere koje bi i građani i institucije trebale preduzeti prilikom primjene takvog zakonskog rješenja.